Čekamo vas. Dani vlade S. Miloševića. Kao i svake godine, većina koncerata u okviru manifestacije Dani vlade S. Miloševića održava se u Kulturnom centru Banski dvor. 16. aprila u vijećnici Kulturnog centra Banjalučkoj publici prve su se predstavile gošće iz Sarajeva. Maja Ačkar-Zlatarević i Lana Paćuka izvele su edukativno muzičko djelo pod nazivom Muzička razglednica Bosne i Hercegovine od 1878. do 1918. Koncert ima za cilj prezentirati stvaralaštvo bosansko-hercegovačkih autora iz austrougarskog perioda i zapravo se radi o autorima čija su djela već odavno zaboravljena i koja nisu izvođena na ovim prostorima više od 100, 120, 130 godina, tako da u stvari nama svima za cilj, imamo cilj, dakle da ta djela ponovo vratimo na koncertni podij upravo putem događaja kao što je bio ovaj večerašnji. Ovo je prvi put da učestvujemo ovakvom nekom timskom radu organizacije koncerta kojem prethodi predavanje. Mislim da je to jedan fantastičan vid predstavljanja našeg rada, jer muzika, nauka, odnosno umjetnost, muzička se sastoji upravo iz tog iz naučnog dijela i praktičnog dijela, tako da smo Lana i ja tu napravili jednu, mislim, odličnu kombinaciju, da je Lana kroz svoje doktorsko istraživanje došla do svih tih podataka i naravno partitura, te meni ukazala čast da to sve odsviram i da napravimo tako jedno. Dakle, za mene kao pijanisticu, ovo je zaista velika stvar i zaista zanimljivo nešto. To je prvi moj susret sa ovakvom vrstom muzike, a osobito sa vrstom muzike koja je nastala na našim prostorima. Prvi koncert umjetničke muzike u Bosni i Hercegovini održan je upravo ovdje u Banja Luci, dakle 31. maja 1881. godine. Interesantno je da na tom koncertu nastupila Milena Mrazović, Prinzberger, koja je inače prva žena kompozitor na ovim prostorima i ne samo to. Dakle, Milena Mrazović je prvi općenito kompozitor, znači ne samo ova žena kompozitor na ovim prostorima, i njena kompozicija Wittenberg marš je prvo ostvarenje koje mi imamo sačuvano i prvo ostvarenje koje je u stvari pisani trag o kompozitorskoj praksi na ovim teritorijama. I evo, interesantno je da smo pored Milene Mrazović večeras čuli Františeka Mačajovskog, koji je također djelovao ovdje u Banja Luci i jako je puno doprinosio na podizanju muzičkog života Banja Luke u austrougarskom periodu i ovdje je davao privatne časove muzike i zapravo veliki broj njegovih kompozicija upravo nastao ovdje u Banja Luci, tako da mislim da je bilo lijepo poslušati njegova djela večeras. Slušaoci su imali priliku da barem na kratko osjete dašak nekih prošlih vremena, koja su sasvim sigurno odigrala značajnu ulogu u razvoju kulturnih i muzičkih prilika u Bosni i Hercegovini. Dobro nam došli po 16. put na veliku manifestaciju Banja Luke Republike Srpske Dani vlade S. Miloševića. Imam zaista izuzetno zadovoljstvo da vas pozdravim u ime Ministarstva nauke i tehnologije na naučnom skupu sa temom Tradicija kao inspiracija, koji se organizuje u sklopu ovogodišnje manifestacije Dani vlade S. Miloševića. Proglašavam otvorenim 16. naučni skup u povodu sjećanja na dobro, odnosno velika umjetnička dostignuća akademika vlade Miloševića. Sreće vam, kolegice i kolege. Na ovogodišnjem naučnom skupu Tradicija kao inspiracija, koji se odvija u okviru Dana vlade Miloševića, imamo prijavljenih 80 radova, 80 učesnika koji dolaze iz zemalja, prije svega iz regiona, znači Slovenije, Hrvatske, Srbije, imamo učesnik iz Makedonije, imamo čak i sa Kosova, imamo iz cijele Bosne i Hercegovine, pored toga imamo učesnicu iz Mađarske i imamo učesnika koji ovako ove godine
pobudio pažnju i medija, a i učesnika ostalih koji dolazi iz Portugala, odnosno kompozitor je i muzikolog koji je zapravo porijeklom iz Velike Britanije, ali je radi predaje u Finskoj i u Lisabonu. I bavi se između ostalog i pravoslavnom muzikom. U tradiciji naučni skup pod nazivom Tradicije kao inspiracija i koji proističe iz dela akademika Vlade Miloševića je u organizaciji Akademije umjetnosti Univerziteta u Banja Luci, Akademije nauka i umjetnosti Republike Srpske i muzikološkog društva. I to je od prvog dana ustanovljena namera i želja da Akademija nauke i umjetnosti staje iza ovoga naučnog skupa, s obzirom na to da je to najviša naučna institucija kod nas i na taj način smo mi zapravo u velikoj meri zbornik koji se svake godine pojavi uvrstili u red, možda jedan od najznačajnijih zbornika koji se nakon ovakvih održanih naučnih skupa pojavio kod nas. Ovogodišnji zbornik je zaista izuzetan, posljedica je obimnog, stručnog i kvalitetnog rada prošle godine, a očekujemo tako da to bude i ove godine. Mi imamo 4 sesije koje zapravo su sesije podijeljene po oblastima, etnomuzikološku, muzikološku sesiju koja je vezana za muzičku teoriju i muzičku pedagogiju. Oni rade kako ko ima koliko radova, tako da neke sesije rade puna 2 dana, neke od tih zapravo oblasti će završiti već danas, recimo sesija posvećena Vladi Miloševiću, ona je bila odmah na početku i završila se sa svojim 5 radova koji su bili prijavljeni, nije tako obimna kao recimo muzikološka sesija ili sesija vezana za muzičku teoriju koje su obimnije i trajaće malo duže oba dana ova. Naš naučni skup je prerastao tokom ovih posljednjih godina zaista sigurno jedan od najvećih i najznačajnijih u regionu. Okuplja zaista veliki broj učesnika i pokriva dosta različitih oblasti. U koncertnoj dvorani Kulturnog centra Banski dvor 17. aprila pijanista Dejan Janković održao je solistički koncert. Za večerašnji koncert sam odabrao vrlo popularna, ali kapitalna dijela iz epohe romantizma. Na samom početku ćemo čuti jednu baladu našeg domaćeg kompozitora Vlade Miloševića, a zatim ćemo čuti Schubertovu Wander fantaziju, te 2 transkripcije koje je Liszt napravio Schubertovih vrlo popularnih solo pjesama i za sam kraj Listovu Hamel baladu. Nastupi na danima Vladislava Miloševića za njega imaju poseban značaj. Zaista mi je velika čast uvijek nastupiti u svom gradu, a naročito na ovako jednom značajnom festivalu koji je sigurno i među najznačajnijima, koji ne najznačajniji kulturni festival u Republici Srpskoj. Dejan je jedan od najtalentovanijih pijanista u Republici Srpskoj. Dobitnik je prvih i specijalnih nagrada na brojnim takmičenjima u zemlji i inostranstvu. Nastupao je u Rimu, Briselu, Torinu, Ulmu, Beogradu, Sarajevu, Banja Luci.
Njegove sposobnosti su prepoznate na pravi način, tako da je nedavno počeo da radi kao asistent na katedri za klavir na Akademiji umjetnosti Univerziteta u Banjoj Luci. Čekamo vas, Dani Vlade S. Miloševića.